U novostima televizije K3 večeras pogledajte. Obilježen dan stradanja Srba iz Trnova, najmanja opština sa najviše gubitaka. Kavazovićeve riječi izazvale reakciju u Srpskoj. Kancelarija za reviziju otkrila neracionalno trošenje sredstava Turkovićeve. Novi protesti građana u Bistrici kod Prijedora. Održana treća Kotličijada u Drenovi kod Prnjavora. Vrijeme sutra oblačno sa sunčanim periodima i prijatno toplo. Novosti 18:45.